Parking servis Vranje na zanimljiv način obeležio je 2 godine svog rada. Na parkingu u centralnom gradskom jezgru organizovana je novogodišnja žurka za zaposlene u ovom preduzeću, poslovne saradnike i sve građane koji su bili dobrodošli. 2 godine poslovanja parking servisa, odluka rukovodstva preduzeća da to nekako proslavimo van firme, ali opet u firmi na parking prostoru novom, znači ove godine sa građanom. Nadam se da će ovo da pređe nekako, da ustalimo ovakva dešavanja, ne samo zimi nego i leti. Uspešna godina za nama, nadamo se sljedeća da će da bude još bolja. Stanković je imao i lepe želje za sve sugrađane povodom nastupajućih praznika. Na kraju da poželim sreću novu godinu, božićne praznike, puno zdravlja, sreće, uspeha i tako. Parking servis finansira se isključivo sopstvenim sredstvima i trenutno upošljava oko 40 radnika. U godini koja je na izmaku investirana su značajna sredstva, a u planu je da se taj trend nastavi i u sljedećoj godini.